Sve je u mom svetu mirno i puno harmonije, jer je Bog u meni. Moj um je uravnotežen, miran i smiren. U atmosferi blagonaklonosti koja me okružuje, osjećam duboku, nepresušnu snagu i oslobođenje od svih strahova. Sada razumem ljubav i ljepotu božanskog prisustva i odbacujem sve što je lažno. Ja vidim Boga u svim ljudima. Živim u Bogu, tako da znam da su svi moji problemi rešeni. Moj život je Božji život. Moj svet je duboki, nepromenljivi svet Božji. Moja konstruktivna reč mi daje uverenje da će molitva biti uslišena. Kada izgovorim reč isceljenja, uspeha ili prosperiteta, to će se ispuniti. Moja reč je važeća, jer su ona i svemogući jedno.